23. put za redom Radio Televizija AS i List Sport u Podrinju izabrali su najbolje u oblasti sporta za 2016. godinu. Stručni žiri koga su činili novinari ove dve redakcije sa predstavnicima gradova i opština Podrinja odlučio je da najbolji sportski kolektiv bude fudbalski klub Mačva, dok su najbolji pojedinci olimpijac Milenko Zorić i rukometašica Ana Radović. Među mladim sportistima izdvojili su se tekvondiskinja Nađa Rosić i atletičar Aleksandar Grnović. Najbolji sportski stručnjak je Veselin Vuković, dok je sportski direktor bokserskog kluba Loznice Milan Marković poneo titulu najboljeg sportskog radnika u Podrinju. To je nama satisfakcija za ovaj rad u ovom prethodnom periodu. Nadam se da se nećemo uobraziti posle svih ovih priznanja, da ćemo doći do onog našeg cilja, to je Superliga, kao što znate. Naši planovi se u principu ne menjaju, a kažem, nadam se i ubeđen sam da ćete biti uz nas i u ovom periodu, kao što je bilo i do sada, i da ćemo se zajedno radovati na kraju. Izuzetno mi je drago da dobijem ovako jedno eminentno priznanje od vašeg sportskog lista i vaše televizije AS. Šta reći, mi smo postigli jedan izuzetno velik rezultat u prvoj bokserskoj ligi Srbije. Postali smo klub koji je prvi put osvojio titulu na tako jedan ubedljiv način. Naime, sve meče smo dobili i kao domaćini i kao gosti. Završili smo ligu bez poraza. To nam daje sad... Imamo izuzetno velike ambicije i u predstojećoj regionalnoj ligi koja već startuje 4. marta. U toj ligi će se takmičiti 7 klubova i 4 države i sigurno će nam ambicije biti šampionske. Pored laureata dodeljena su i priznanja za razvoj sporta i postignute rezultate u prošloj godini kako klubovima, tako i najboljim pojedincima iz Podrinja. Među nagrađenima našli su se predstavnici fudbalskog kluba Mačva, Ivica Kralj, bivši sportski direktor Metaloplastike Mile Isaković, paraolimpijac Mitar Palikuća, Jovan Popović ispred odbojkaškog kluba Zaslon, Jovica Mihajlović, Rvački klub Vitez, Mitar Pavlović, rukometni klub Mačva Bogatić, Igor Đurković, fudbalski klub Provo, Nenad Živanović, vaterpolo klub Šabac, zatim fudbalski klub Mladi Borac, fudbalski klub Prnjavor, predškolska ustanova Naše dete, Dom zdravlja Šabac i drugi. 2016. teško će se ponoviti, ali trudit ću se u budućnosti i moram da se zahvalim televiziji AS i Sportu Podrinju na ovom priznanju. Šta da kažem? Nastavit ću da vredno treniram i radim i nadam se da će biti još uspeha. Već utorak idemo na svjetski kup u Italiju i bit će još 2-3 svjetska kupa. U maju nas očekuje prvi put svjetsko ekipno prvenstvo u Bratislavi i na jesen evropsko prvenstvo u Sloveniji. Tako da bit će i ove godine vrlo naporno, ali opet kažem, nadam se da ćemo se vratiti sa dosta medalja. Moram da kažem da je ovo jedno sjajno priznanje gdje sam počastovan što sam baš ja izabran, jer dolazi iz ruku moje omiljene televizije i ljudi koji 24 časa prate sve u sportu. Naravno da je to motivacija kako meni, tako i klubu, da još više radimo, da se edukujemo, da radimo na sebi i da budemo još bolji. Sjajna sezona je iza nas, ja se nadam da ćemo uspjeti da je ponovimo i da ostvarimo naš cilj, a to je plasman u viši rang. Ovo moje lično priznanje je priznanje pre svega celom timu i svim članovima vaterpolo kluba Šabac. Vaterpolo sport, možemo da kažemo, zadnjih dve godine, a čak i period pre toga je svake godine činio jedan dodatni korak, tako da smo poslednju sezonu bez bazena u svom gradu smo se plasirali u prvu A ligu. Odmah prve godine smo bili prvi u prvoj A ligi bez 4 kluba koja igraju Jadransku ligu, da bi izborili učešće i u Jadranskoj ligi, čak i u Len trofeju, ali smo igrali samo A2 Jadransku ligu. Sada se trenutno nalazimo na prvom mestu u A2 Jadranskoj ligi, tako da imamo velike šanse da se izborimo u A1 Jadransku ligu, što je najjače evropsko takmičenje koje postoji u vaterpolu. Kao i svake godine, dodeljeno je i posebno priznanje čika Jova Ivanković, nagrada u oblasti sportskog novinarstva, koja je po prvi put otišla u ruke jedne dame, sportskog novinara Tanje Ilić. Pored nagrađenih, skupu koji je održan u Centru za stručno usavršavanje, prisustovali su i mnogobrojni gosti i čak 4 nosioca zlatnih olimpijskih medalja.